Zavod za školstvo i Ministarstvo unutrašnjih poslova, Sektor za vanredne situacije i civilnu bezbjednost u saradnji sa UNICEF-om sprovode projekat Pripremljenost za odgovor na katastrofe i smanjenje rizika od katastrofa. Cilj projekta je da se učenicima i profesorima pruži potrebno znanje i ponude objašnjenja kako se treba ponašati kako bi se smanjio uticaj prirodnih katastrofa. U okviru ovog projekta, kojeg uz podršku UNICEF-a finansira USAID OFDA, više od 80 opštinskih službenika, predstavnika škola i lokalnih zajednica, kao i zaposlenih u NVO sektoru, učestvovalo je u radionicama djeca i smanjenje rizika od katastrofa, kako bi se podigla svijest o potrebi da se smanje rizici od požara, zemljotresa i poplava sa fokusom na bezbjednost u školama. U Crnoj Gori vanredne situacije najčešće su vezane za razorne zemljotrese, klizišta, poplave, snježne lavine, požare i druge velike prirodne nesreće. Cilj obrazovanja za reagovanje u vanrednim situacijama jeste da učenici uče određene sadržaje i izgrađuju potrebne vještine za adekvatno reagovanje u vanrednim situacijama. U 5 odabranih pilot škola u Ulcinju, Beranama, Baru, Kotoru i Podgorici, grupa eksperata uz aktivno učešće djece i nastavnika uradit će procjenu ugroženosti od zemljotresa i planove zaštite i spašavanja od zemljotresa. Rad na pripremi školskog programa o smanjenju rizika od katastrofa bit će urađen nakon istraživanja koje je sprovedeno među učenicima i nastavnicima o njihovom znanju i ponašanju u vezi sa prirodnim katastrofama i mogućnošću da se na njih reaguje u školama. Mi imamo veoma ograničeno obrazovanje što se tiče prirodnih nepogoda. Znam po mojim vršnjacima, njima je to u stvari ništa specijalno, ništa posebno, ali kad se to desi, onda su svi u velikoj panici. Ukoliko je i učenik i profesor obrazovan i zna šta uraditi u određenoj situaciji, sigurno će biti manje panike, manje problema. Ovaj projekat je prvi angažman UNICEF-a na polju smanjenja rizika od katastrofa u Crnoj Gori s ciljem da se poboljša odgovor na vanredne situacije uzrokovane prirodnim nepogodama u sektoru obrazovanja. Focusing primarily on education sector, the program is enhancing national policies and capacities to better implement and integrate elements of risk reduction within existing education curricula, teacher training and day-to-day management of schools. U septembru 2012. UNICEF i vlada Sjedinjenih Država odlučili su da podrže Crnu Goru, Bosnu i Hercegovinu i Moldaviju u implementaciji programa smanjenja rizika od katastrofa u školama, što je u skladu sa Hyogo akcionim okvirom, HAO. HAO je desetogodišnji plan koji će svijet učiniti bezbjednijim kada su u pitanju prirodne katastrofe. Generalna skupština UN-a prihvatila je HAO nakon konferencije o smanjenju posljedica katastrofa koja je održana 2005. godine.